Aerodrom Konstantin Veliki u Nišu imao je u prvih 10 meseci ove godine skoro 297.000 putnika, što je u odnosu na isti period prošle godine povećanje od 8%, pokazuje zvanična statistika. Broj putnika kretao se u rasponu od 27.374, koliko ih je bilo u februaru, do 31.869, koliko ih je na Niškom aerodromu evidentirano u julu. Tokom oktobra usluženo je 29.885 putnika, dok je oktobra prošle godine Niš bio odredište za 31.971 putnika. U javnom preduzeću Aerodrom Niš očekuju da će broj putnika do kraja godine dostići cifru od oko 360.000, dok ih je prošle godine bilo nešto više od 330.000. Niš je letovima tri aviokompanije, Swiss, Ryanair i Wizz Air, povezan s 10 evropskih gradova, a od 17. novembra Wizz Air će početi da leti i do Beča. Međutim, ta aviokompanija će početkom naredne godine ukinuti liniju do Malmea, na kojoj leti skoro 3,5 godine.